Uz moju bih, dalje je bliže. Građani Bosne i Hercegovine uveliko se spremaju za predstojeću sezonu grijanja. Različite su vrste ogrijeva koje koriste, a najisplativiji su drvo i pelet. No, iako najisplativiji energent, cijena drveta u posljednjih 5 godina raste, pa najugroženijim kategorijama nije lako osigurati ovaj tip ogrijeva. Ahmet Talebabić, predsjednik Udruženja penzionera Bihać, napominje da penzioneri u gradu na Uni imaju mogućnost po nižim cijenama kupiti drva ukoliko nabavku izvrše preko udruženja. Da nije te pogodnosti, kaže, teško bi izašli na kraj sa poskupljenjima ogrijeva. Prije 5 godina metar preko nas, preko penzionera koji su pisali upis drveta kod nas, i bilo je negdje oko 50 maraka, znači sad je 62, nije to neko znatno povećanje cijena, ali je tad bila i na tržištu slobodnom cijena prostornog metra bila neki 75 maraka, da bi sad dostigla prošle godine na 110-120 maraka. Zeničani se nadaju da će kvalitetno biti riješeno daljinsko zagrijavanje grada i da se neće ponoviti januar 2017. kada su se mrznuli u svojim domovima na -24 stepena. Novi sistem grijanja koji će započeti sa radom u zimu 2020. i konačno će zamijeniti upotrebu uglja za grijanje grada i dovešće do drastičnog smanjenja zagađenja u našem gradu. Godinama radimo na ostvarenju tog cilja i presretan sam što je prvi kotaovec stigao u krug kompanije. Ovo je važna prekretnica u projektu od istorijskog značaja za Zenicu. Do tada oko 14.000 korisnika daljinskog grijanja u Zenici grijaće se sa 2 kotla iz 1974. godine i moliti Boga da ne budu oštre zime, da se sistem ne bi raspao. Bosna i Hercegovina ima dovoljnu proizvodnju električne energije tako da bi mogla pokriti i ove nove potrebe koje bi proizašle iz povećanja potrošnje električne energije za grijanje. A što se tiče cjenovnog sistema i tarifnog sistema, domaćinstva su u takozvanoj socijalnoj kategoriji i ovdje ne važe ekonomski rezoni i ovdje zaista nema prostora za neko dalje snižavanje. Od 1. maja vlada Federacije Bosne i Hercegovine je odobrila poskupljenje plina. Građani Sarajeva to prva 3 mjeseca zime ne bi trebalo da osjete, jer će vlada kantona Sarajevo subvencionirati razliku. A poslije 1. januara, ko zna